Dok odgovorni za nesreću u Novom Sadu ne snose nikakve posljedice, oni koji traže odgovornost su u pritvoru, poručuju građani Novog Sada na posljednjem u nizu protesta. Pored zahtjeva za ostavkom srbijanskog premijera i gradonačelnika Novog Sada te otkrivanjem detalja projekta rekonstrukcije, traže i oslobađanje građana koji su u pritvoru od 5. novembra. Besni smo, ogorčeni, očajni, jer se nalazimo na grobnici, a ne daju nam da ožalimo ljude koji su ovdje poginuli, decu koja su ovdje poginula. Pravite nas ludima, igrate se našim emocijama. Nismo dobro, nismo dobro. Poginuli su ljudi zbog korupcije, zbog vaše neodgovornosti, zbog toga što ne preuzimate odgovornost. Ustajanje protiv nepravde u ovoj zemlji, dame i gospodo, ima posljedice. Aj, strah je realan. Ali prosto bez namere da ikoga uvredim, moram da kažem, kukavičluk sa debelim razlogom i dalje se zove kukavičluk. Mnogi će vam reći, priključit ću se kad dođe taj trenutak. Vreme je da kažemo, kad ako ne sad, kad je taj trenutak? Imamo 14 žrtava, imamo 0 krivaca uhapšenih. Broj uhapšenih 5. novembra i dalje nije zvanično poznat. Ministar unutrašnjih poslova Srbije izjavio je da su uhapšeni zbog nasilja, a ne zbog političkog aktivizma. Prema navodima Višeg javnog tužiteljstva u Novom Sadu, do sad je ispitano više od 70 osoba. U toku je predistražni postupak. Mi smo i noćas imali celu noć ispitivanja oko svega toga ko je tačno odgovoran. Ovo nije krivično delo protiv... kako bih rekao, opšte kriminala, u smislu da sada vi možete uhvatiti počinioca pa da ga uhapsite da li je neko nekoga ubio ili nekoga opljačkao ili nešto drugo uradio. Ovdje je reč da veštaci moraju da utvrde šta je uzrok i ko je za to kriv. Upućeni tvrde da su to bili rutinski razgovori s ljudima koji bi mogli imati informacije o uzrocima tragedije. S obzirom na to da srbijanske vlasti ne odgovaraju na zahtjeve, aktivisti iz organizacija Stav i Sviće najavljuju da će nastaviti s pritiskom i blokadama.